Stranka demokratske akcije. U jedinstvu je snaga. Snaga. Odbacimo strah i sumnje. Umjesto toga izađemo na izbore. Bakir Izetbegović, u jedinstvu je snaga. Umjesto toga izađemo na izbore. Nećete dijeliti i slabiti Bošnjake. Nema referenduma. Nema novih entiteta. SDA će vratiti snagu Bošnjake. Jedinstvu je snaga. Pozdravimo ga jednim velikim aplauzom i naravno podržimo ga svi zajedno u kandidaturi za bošnjačkog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine. Dijeliti i slabiti Bošnjake kako biste oslabili i podijelili Bosnu i Hercegovinu. Nema referenduma, nema novih entiteta. SDA će vratiti snagu Bošnjacima i svim bosanskim patriotima. Referenduma, nema novih entiteta. SDA će vratiti snagu Bošnjacima. Je snaga. Selam aleikum i kako ste, Zavidović? Meni je izuzetna čast da pijem da govorimo. Imali skupštinsku većinu u kantonu, imali svoju vladu i našeg premijera. Dakle, koji su